Dobar dan, gledate novosti Srpske televizije. Istoričar dr. Aleksandar Raković izjavio je da se u Crnoj Gori sprema strahovit udar na Srpsku pravoslavnu crkvu koji bi mogao da se očekuje od režima koji je institucionalno uništio identitet Srba u Crnoj Gori. Prema nacrtu zakona o slobodi vjeroispovijesti u Crnoj Gori, Srpska pravoslavna crkva neće moći tako da se zove jer će pridjev srpski biti zabranjen. Raković smatra da vlast u Crnoj Gori ima namjeru da nasilno propiše da Srpska pravoslavna crkva u Crnoj Gori ne smije da postoji, a da ta tvorevina koja će postojati na teritoriji Crne Gore ne smije imati nikakve institucionalne veze sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Zabranjuje se srpska nacionalna zastava u Crnoj Gori. Zabranjuje se srpska crkvena zastava u Crnoj Gori, zabranjuje se narodna zastava Crne Gore, dakle, crveno, plavo, bela, trobojna zastava, i ne samo to, nego se zabranjuju simboli koje također ima susedna država i na grbu. Dakle, reč je, na primer, jasno je da je reč o tome da se zabranjuju i četiri oncila, četiri S, jer ih Republika Srbija ima u svom grbu, na štitu. Dakle, sve se to zabranjuje. Pored toga, na kraju, zabranjuje se i korišćenje istorijskih hramova Srpske pravoslavne crkve, koji su izgrađeni do 1918. Odnosno, režim ima namjeru da ih konfiskuje i da preda hramove Srpske pravoslavne crkve, čak one koji su nastali u srednjem veku, zamislite to, koje su Nemanjići, na primjer, podizali, može da da na korišćenje, na primjer, Mirašu Dedejiću. Povodom incidenata na mitingu u Podgorici u subotu, u Beogradu je održana konferencija za novinare u organizaciji Matice Srpske u Crnoj Gori, portala In4S iz Podgorice, Nove srpske političke misli i Srpskog koda iz Beograda. Na konferenciji Istina o događajima u Crnoj Gori prikazan je videomaterijal pod nazivom Policijska tortura o demonstracijama i incidentima u Podgorici u subotu 24. oktobra. Učesnici antivladinih protesta u Podgorici ponovili su u Beogradu kritike na račun aktuelne vlasti i osudili upotrebu sile protiv demonstranata, a politički analitičar Đorđe Vukadinović upozorio je da je Crna Gora na važnoj prekretnici. On je postavio pitanje zašto je režim poslije 20 dana mirnih protesta imao potrebu da ih silom rasturi, pogotovo ako su protesti, prema tvrdnjama režimskih medija, bili beznačajni i ni na koji način nisu mogli da ugroze režim. Vukadinović se pita i zašto je Đukanoviću bilo toliko stalo da okrivi Moskvu i Beograd, naročito Moskvu, kao inspiratore i organizatore protesta i to prelazeći granice svih diplomatskih kodeksa. Treće pitanje je zašto je Brisel, inače deklarativno toliko osjetljiv na kršenje ljudskih i opozicionih prava, sada vrlo uzdržano i benevolentno reagovao na razbijanje mirnih demonstracija od strane crnogorskog režima. Zašto se tako uzdržano ili benevolentno reagovali na ono što dešava u Podgorici, dakle na uopšte primere drastičnog nasilja i represije prema demonstrantima, prema glasa mirnim demonstrantima i razbijanju mirnih demonstracija. Tu i tamo se čuo neki glas, ali u najboljim slučaju su bili vrlo uzdržani, dakle predstavnici Brisela i zvaničnici Brisela, Evropske unije, Evropske komisije. Vukadinović se pita i zašto zvanični Beograd glasno ćuti. Da je način koji je primjeren, kažem čak i da se ti događaji i ti incidenti odvijaju već u toj pomenutoj Nambiji ili Tanganjiki, a kamoli dakle u neposrednom susjedstvu i u bratskoj, svakom polu, svakako gledanom bratskoj i bliskoj Crnoj Gori. Bez obzira što princip nemešanja ja mogu da razumem, pogotovo kada reč o međuvladinim odnosima, mogu da razumem i uzdržanost, zato što vlast aktuelna ima prijatelja, koliko sam shvatio, i na jednoj i na drugoj strani, ili ima dobre i tesne odnose i sa vlašću, a i sa delom opozicije. Ali bilo kako, bila se osudila jedna strana, podržala druga, ili apelovala bratski na smirivanje, to bi bio neka vrsta razumnog, to bi bilo neka vrsta razumne reakcije, bez obzira što nisam sigurno bilo baš sasvim pravedna prema jednoj i drugoj strani u sukobu, ali sa stanište Beograda, kažem, ono što pada u oči, i što bode oči i nameće pitanje razna na koje, kažem, ovdje uko nemam sve odgovore, jeste zašto je zvanični Beograd, zašto je premijer na kraju krajeva, zašto je vlast Srbije i vlada Srbije propustila da se oglasi bilo kakvim suvislim, bilo kakvim saopštenjem ili izjavom povodom događaja u Podgorici.
Predsjednik Matice Srpske za Crnu Goru, dr. Vladimir Božović, smatra da su torturu nad građanima Podgorice sprovodili kriminalci i da se nad Srbima u Crnoj Gori sprovodi apartheid. Kao što je država u Crnoj Gori, odnosno njeni sistemi i servisi, kao što su stavljeni potpuno u funkciju ostvarenja ličnih interesa feudalno-mafijaškog kartela, tako je i sa ovim represivnim aparatom koji se ne završava samo na policiji Crne Gore, u strogo formalnom smislu. Po potrebi, a to nije prvi put, svi kriminalci u Crnoj Gori koji su na određen način pod kontrolom režima su bili obučeni u neke kombinezone koji podsjećaju na policijske i stavljeni u funkciju onoga što režimska propaganda zove odbrana države. To je kodna sintagma, dakle, za odbranu ličnih interesa kartela na vlasti. Gojko Rejčević, glavni urednik portala IN4S i predsjednik mirovnog pokreta Neurat Neunato, koji je pretučen na protestima, rekao je da scene prebijanja i iživljavanja nad građanima od strane specijalne antiterorističke jedinice jasno govore da nije riječ o izolovanim slučajevima, već o vrlo dobro planiranom i orkestriranom projektu zastrašivanja građana. On je dodao da bi, ukoliko se SAJ otrgao kontroli, trebalo da se ta policijska jedinica što prije raspusti. U suprotnom, riječ je o instruiranom projektu državnog vrha. Rejčević je rekao da će organizatori uputiti pismo evropskim i ruskim parlamentarcima kao i drugim faktorima kako bi im objasnili šta se događa u Crnoj Gori. Osnovno tužilaštvo u Podgorici pozvalo je komandanta specijalne antiterorističke jedinice Radoslava Lješkovića na saslušanje povodom brutalnog prebijanja Cetinjanina Mija Martinovića, pošto nije dostavio izvještaj koji su tužioci tražili, saopšteno iz kabineta Ivice Stankovića. Također, zbog ovog slučaja, tužilaštvo je direktoru uprave policije Slavku Stojanoviću uputilo pismenu urgenciju kojom se traži da dostavi izvještaj o povređivanju Martinovića. Bezbroj primjera policijske brutalnosti dobili su jedan te isti odgovor. Cinični osmijeh direktora crnogorske policije Stojanovića, kojim je do kraja ogolio kompletan karakterni kod i političku matricu režima, čiji je on nusprodukt, navodi se u saopštenju Demokratskog fronta. Nekontrolisana primjena sredstava prinude prema licima koja ne pružaju ni pasivni ni aktivni otpor, koja se ne privode čak ni na informativni razgovor, niti im se na teret stavlja bilo koje prekršajno ili krivično djelo, a koja su pritom lovljena na ulici daleko od lokacije na kojoj su se održavali mirni demokratski protesti i čiji je jedini grijeh što su se u momentu brutalne demonstracije sile zatekli ispred ulaza zgrada u kojima žive, na podgoričkim ulicama ili u parkovima, ne mogu se opravdati nikakvom suoparnom režimskom retorikom, navodi se u saopštenju Demokratskog fronta koji potpisuje Milun Zogović. Socijalistička narodna partija Crne Gore poželjala je brz oporavak svim povrijeđenim građanima u subotu 24. oktobra nakon nasilno prekinutog građanskog protesta ispred zgrade Skupštine Crne Gore. U SNP-u smatraju da je vlast dužna da odgovori zašto su jurili građane po Podgorici, bacali suzavac i šok bombe, brutalno ih prebijali bez ikakvog razloga, ne dozvolivši im da se mirno raziđu i odu svojim kućama. Podsjetit ćemo ih na pravila službe iz osnovnih policijskih udžbenika u kojima stoji da policija u nekim slučajevima može da izuzme sa javnog skupa manje grupe ili pojedince koji narušavaju javni red i mir na javnom skupu i tako obezbijedi normalno odvijanje javnog skupa, navode iz SNP-a. Udruženje književnika Crne Gore oštro osuđuje brutalan postupak policije na protestima 24. oktobra, kada je nemilosrdno pretučen i istaknuti književnik Perivoje Popović, član upravnog odbora Udruženja književnika Crne Gore. Nasljednik visoke etičke predačke svijesti, potomak slavnog vojvode i književnika Marka Miljanova i zaslužni dobitnik istoimenog najvišeg književnog priznanja Marko Miljanov, kao i nagrada Povelja knez Lazar Stefan Perović Cuca, zlatni pelikan Unireksa. Uvijek u službi roda, ni ovaj put nije ostao po strani, već se skupa sa velikim brojem pjesnika našao i te večeri na Velikom narodnom skupu. Ideološki represivni metod obračuna oličen u batinašima, suzacu i kamenicama sustigao je i pjesnika. Brojne modrice na njegovom tijelu nisu ni manje ni bolnije od modrica u duši pjesnika, kao i zapitanost do kojih granica seže tortura vlasti.
Nakon napada dijela demonstranata na policiju ispred Skupštine na protestu Demokratskog fronta, mnogi građani tvrde da su ih specijalci crnim policijskim hamerom sa oznakom specijalne antiterorističke jedinice jurili u namjeri da ih povrijede dok su bježali od suzavca i šok bombi. Hamer koji koriste specijalci jurio je ulicom od nekadašnjeg hotela Crna Gora ka starom aerodromu, a očevici tvrde da je vozač imao namjeru ne da ih zaplaši, već povrijedi. Kasnije će se ispostaviti da je ovaj hamer koji koristi SAJ država privremeno oduzela prije 4 godine od rožajca Safeta Kalića koji je optužen za pranje novca od šverca droge. Kako je saopšteno na internet portalu Sloboda traži ljude, tim vozilom koje je ulijetalo u ljude sa neskrivenom namjerom da ih što više pregazi i povrijedi, upravljao je Božo Poček. Iz izvora bliskih policiji sumnja se da je on vozio crni hamer, ali svakako je dio ekipe koja je sijala strah i brutalno zasipala suzavcem, bojnim otrovom i tukla građane na mirnim demokratskim protestima održanim u subotu, navode na portalu Sloboda traži ljude. Pripadnici SAJ-a bili su angažovani na obezbiđenju Skupštine Crne Gore za vrijeme protesta u noći između 24. i 25. oktobra, a ni nakon skoro nedjelju dana od tog događaja ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević ne želi da saopšti imena i prezimena tih službenika. Meta protesta Demokratskog fronta bila je suverenost Crne Gore, kazao je predsjednik crnogorske vlade Milo Đukanović, odgovarajući u parlamentu na pitanja predstavnika poslaničkih klubova. Dužim trajanjem, dodaje Đukanović, protesti su pokazali suprotstavljenost strateškom kursu Crne Gore, a to je napredak u integracijama. Prema njegovim riječima, svi događaji pokazali su da je Demokratski front htio nasilnu smjenu vlasti suprotno Ustavu Crne Gore. Odgovor policije je, smatra, bio primjeren. Sve što se kasnije događalo pokazalo je sposobnost policije i institucije sistema da efikasno i profesionalno odreaguju u tim situacijama. Što je najbitnije, u toj akciji policije nije bilo ljudskih žrtava ni većih povreda na obje strane, dodao je Đukanović. On je ubijeđen da će svi pojedinačni slučajevi prekoračenja ovlaštenja, ali i nasilja od strane demonstranata, biti ispitani do kraja. Predsjednik Pokreta za neutralnost i novinar Marko Milačić dobio je letak sa prijetnjom koja glasi odbrojavaj gotov si. Milačić je rekao da ovu prijetnju doživljava kao odgovor sistema privatizovanog od strane Đukanovića. Upada u oči to odbrojavaj, to je moja posljednja riječ u pismu Crnogorski pokret otpora koje sam prije par dana zvanično zaveo u arhivi vlade i adresirao lično na Mila Đukanovića. U njemu sam pisao o potrebi stvaranja široke slobodne mreže protiv političke hunte na vlasti, mreže prije svega mladih ljudi koja će biti intelektualna, ali i građanski neposlušna, izjavio je Milačić. Kogod da je ovo poslao, nema dileme, riječ je o odgovoru na pismo koje sam poslao premijeru. Navodi Milačić i dodaje da redovno dobija, kao i drugi kritičari režima, raznorazne vulgarne komentare i uvrede koje se graniče sa prijetnjama, ali da sada se to odbrojava iz pisma, dovodi u vezu sa direktnom prijetnjom njegov račun riječima gotov si. Također indikativno, prijetnja pod otiračem dolazi nakon što smo jedna velika i sjajna grupa ljudi sinoć do kasno imali sastanak kada smo pričali o važnosti objedinjavanja i hitnosti reakcije na iskazano nasilje koje nas guta, naveo je Milačić. Predsjednik opštinskog odbora Nove Boris Seferović potvrdio je da je lokalna samouprava Herceg Novog dozvolila održavanje protestnog skupa Demokratskog fronta u Dvorani Park. Seferović tvrdi da će protest biti miran, bez incidenata, te da ne zna zbog čega se stalno potencira da će biti bilo kakvih nereda. U slučaju da ih i bude, kako je rekao, sam će snositi odgovornost. Inače, Demokratski front danas je odbacio svaku mogućnost pokretanja dijaloga za izlazak iz krize sa kredibilnim političkim subjektima koji je najavio predsjednik Skupštine Crne Gore Ranko Krivokapić. Kako su kazali, tobožnja inicijativa o dijalogu Krivokapića samo je nastavak opstrukcije demokratske potrebe za poštenim i pravičnim izborima na kojima Demokratski front insistira još od vremena afere Snimak. Protesti Demokratskog fronta doveli su do polarizacije političke scene, a čelnici tog saveza moraju preuzeti odgovornost za njihov krah. Ocijenili su lideri Demosa, Demokratske Crne Gore i pokreta URA, Miodrag Lekić, Alekse Bečić i Žarko Rakčević. Oni su pozvali Demokratsku partiju socijalista na pregovore o formiranju prelazne vlade, ističući da bi Evropska komisija trebala da pokrene dijalog. Lider Demosa, Miodrag Lekić, kazao je tehnička vlada jedino rješenje za krizu u Crnoj Gori.
S obzirom na to da je ovo posljednja godina mandata aktualnog saziva Skupštine i vlade Crne Gore, Demokratska partija socijalista je spremna da od dana sticanja pozivnice za članstvo u NATO prihvati bilo koji termin za održavanje parlamentarnih izbora koji će biti izraz najšireg mogućeg parlamentarnog konsenzusa, saopšteno je nakon sjednice glavnog odbora DPS-a. Navodi se da je DPS potpuno spreman da se dođe do političkog rješenja za prevazilaženje postojeće situacije isključivo u institucijama sistema Crne Gore. Dok se za fer izborne uslove dio opozicije bori protestima, a dio poziva vlast na dijalog zahtijevajući pomoć Evropske unije, iz Brisela poručuju da prate kako teku pripreme za naredne izbore. Mi ovdje očekujemo finalnu pripremu izbornog zakonodavstva. Ministar unutrašnjih poslova me uvjerio da će ovaj posao biti okončan do marta naredne godine. Naročito je bilo riječi o registru birača, kazao je komesar za politiku i proširenje Evropske unije Johannes Hahn. Njegova svetost, patrijarh srpski Irinej, smatra da bi članstvo samoproglašenog Kosova u UNESCO bilo genocid nad kulturom, a da bi podrška tom učlanjenju bila sramota za Evropu. Patrijarh Irinej je rekao da očekuje da na predstojećoj sjednici UNESCO, na čijem će dnevnom redu biti inicijativa o učlanjenju samoproglašenog Kosova u tu organizaciju, pobjedi istina, a da se laž stavi pod tepih. Ako Evropa ima savjesti i ako ljudi Evrope i Amerike imaju iole savjesti, znaju kako treba da glasaju, izjavio je patrijarh Irinej. Ruski premijer Dmitrij Medvedev upozorio je da Evropska komisija traži od Srbije da odustane od sporazuma o slobodnoj trgovini koji su 2000. godine sklopile vlade Rusije i tadašnje Jugoslavije. O nemogućnosti da se učestvuje u dvije zone slobodne trgovine sa Europskom unijom razgovarali smo i sa srpskim premijerom Aleksandrom Vučićem. Kod nas je na snazi sporazum o zoni slobodne trgovine koji su zaključile vlade Rusije i Jugoslavije, rekao je Medvedev na sjednici savjeta šefova vlada zajednice nezavisnih država. Sada, kada se Srbija sprema da uđe u Europsku uniju, Europska komisija traži da se odustane od tog sporazuma, tako da su naši strahovi potpuno opravdani, dodao je Medvedev. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će danas razgovarati u vladi i sa predstavnicima Europske unije iz Brisela povodom odluke Prištine da odloži realizaciju sporazuma iz Brisela o zajednici srpskih opština. Na pitanje kako vidi reakciju Europske unije, odnosno izjavu portparolke visoke predstavnice Europske unije Maje Kocijančić, da obje strane treba da sprovode dogovorene sporazume, Vučić je podsjetio da Srbija sprovodi sve dogovoreno, a Priština onaj najvažniji dio o formiranju zajednice srpskih opština, koji čini 40% briselskog sporazuma, nije ni počeo da ispunjava. Vučić je ukazao i da je vijest o odlaganju formiranja zajednice srpskih opština došla samo dan pošto je Priština praktično nagrađena potpisivanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Europskoj uniji, a da nije uradila ono na što se briselskim sporazumom obavezala. Vojnike i komandante pojedinih formacija Islamske države Turska avionima sa lažnim sirijskim i kuvajtskim pasošima i drugim dokumentima preko aerodroma u Sarajevu ubacuje u Bosnu i Hercegovinu kao lažne turiste, upozorio je stručnjak za borbu protiv terorizma Dževad Galijašević. Galijašević je izjavio da je služba za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine tu samo da obezbijedi hotelske vaučere i da to vojci ekstremista pod izmišljenim identitetima pomogne da organizuju napad na mir i ustavni poredak Bosne i Hercegovine, ali i stabilnost cijele Evrope. Policija Republike Srpske spriječila je pripremljeni teroristički napad u bijeljinskom naselju Janja, saopšteno iz Centra javne bezbjednosti Bijeljina. Pretresom hotela Dalas u Janji pronađena je veća količina pripremljenih zapaljivih tečnosti, eksplozivnih i pirotehničkih materija koje su bile međusobno povezane sa ciljem uništenja tog objekta koji je fizički povezan sa većim brojem stambenih objekata, ističu u policiji. Inače, baš u Bijeljini je zakazan za 5. novembar sastanak patrijarha Irineja i političkih predstavnika Republike Srpske. Bivši francuski predsjednik Nicolas Sarkozy boravio je u posjeti Moskvi gdje se sastao sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom i poručio da je svijetu potrebna Rusija. Sarkozy naglasio da Rusija i Evropa moraju da sarađuju da bi se okončale trenutne tenzije, posebno u Siriji, i pozvao je Zapad da prestane sa izolacijom Rusije. Slovački premijer Robert Fico izjavio je da će i Slovačka ograditi granicu ukoliko Evropa ne uspije da zaštiti šengenske granice.
Ukoliko propadnu svi drugi pokušaji zaštite slovačke granice, može da dođe red i na fizičke barijere. Migraciona kriza može da se savlada samo ukoliko se dosljedno brani šengenska granica, ne dozvoli nelegalna migracija i dosljedno se odvoje ekonomski imigranti od onih kojima je potrebna pomoć, kazao je Fico. Sport, proslavljeni trener Bogdan Tanjević, novi je selektor košarkaša Crne Gore. 68-godišnji stručnjak je na tom mjestu naslijedio Luku Pavićevića, koji je podnio ostavku krajem septembra prošle godine nakon neuspjeha u kvalifikacijama za europsko prvenstvo. Tanjević, koji je bio selektor nekadašnje Jugoslavije, Italije i Turske, ljetos je vodio crnogorsku reprezentaciju na igrama malih zemalja na Islandu, gdje je osvojila zlato. Vrijeme s jutra u Crnoj Gori, pretežno sunčano ili malo umjereno oblačno. Ujutru na sjeveru moguće kratkotrajna magla ili niska oblačnost. Vjetar umjeren do jak, sjeverni i sjeveroistočni, sredinom dana u južnim predjelima ponegdje će oslabiti. Jutarnja temperatura vazduha od minus 2 do 14, najviša dnevna od 7 do 22 stepena. Podgorica, malo umjereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Vjetar umjeren do jak, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 11, najviša dnevna do 20 stepeni. Pratili ste novosti Srpske televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer.